Slijede vijesti iz londonskog studija. MTA International vam predstavlja vijesti iz svijeta. Assalamu alaikum, dobrodošli u MTA vijesti ove sedmice s Hazurom. Pokušali smo da vam predstavimo mali dio Hazurovih aktivnosti iz ove sedmice. Danas počinjemo s nekim sastancima od prošlog vikenda. Sastanci s Hazurom od raznih džematskih odbora u subotu ujutro uključivali su sastanak sa gostima iz Belgije. Gospođica Fatiha Alami, savjetnika u glavnom regionu, prisustvovala je na prijašnjim džematskim skupovima, sastala se s Hazurom po 3. put. Sve je počelo sa izgradnjom džamije u Bruselu. Otišla sam da upoznam Ahmedija zajednicu, tačnije gospodina Sekundar Isan. Kao zajednička zabrinutost, ja sam predložila da mu pomognem da stupi u kontakt s vlastima i administrativnim i političkim. I ovako je saradnja započela. Mi smo započeli projekat zajedno i radili smo zajedno da upoznamo zajednicu prije otvaranja džamije. U stvari, ja sam imala priliku da se sastanem s njegovim veličanstvom, halifom, 2 puta. Gospodin Sekundar me je pozvao u London da prisustvujem nacionalnom simpozijumu mira. Uvijek mi je zadovoljstvo da se sastanem s halifom, kojem se divim. On zrači mirom, vedrinom i izuzetnom brigom i energijom i svjetlošću. Tako zaista uvijek mi je zadovoljstvo. Istog dana Hazur je proveo sat vremena s delegacijom iz Njemačke. Jedna tema o kojoj su govorili je bilo trenutno internacionalno stanje. Hazur, da li mi možemo nešto da uradimo da sačuvamo sebe od trenutne situacije između Rusije i Amerike i situacije širom svijeta? Mi se možemo da molimo, nemamo ništa drugo, niti imamo vladu, bogatstvo, moć, oružje, armiju ili bilo kakvo zastupanje u UNO, onda možemo da se molimo. Da, mi jesmo jedini predstavnici pred uzvišenim Allahom, onda trebate da radite to, da Allah promijeni ovu situaciju i podari im mudrost i razum. Oni pokušavaju da posle pogrešnih satelitskih slika govore da iranski brodovi putuju okolo. Ko zna, možda putuju u svom zalivu. Neka ih, zašto to treba da smeta? Izgleda da Izrael želi rat sa Iranom, a također Saudijska Arabija. Muslimani žele da ubijaju druge muslimane, a ova igra se odvija u nemuslimanskim rukama. Šta god oni kažu, oni to rade i nisu svjesni. Njihovo stanje je da oni se i ne mole. I šta nama ostaje da radimo jeste da sebe prvo reformišemo, moramo da ispunimo dužnosti koje nam je uzvišeni Allah dao. Ispunite dužnosti prema uzvišenom Allahu, klanjajte 5 dnevnih namaza, obratite pažnju na obožavanje i sjećanje na Allaha, ispunite dužnosti prema drugima i nikada nemojte da uskratite nečija prava. Nešto malo se desi i vi pravite slučaj od toga. Muževi uskraćuju prava žena nad njima i žene uskraćuju prava muževa nad njima. Ne dajete prava svojoj djeci, na poslu radi nekog novca ulažu se tužbe i onda kad im se da otkaz kažu zajednici u redu je, nije ni važno, nećemo davati više novca. Ovo ne ide na ovakav način. Prvo morate da reformišete sebe da bi reformisali svijet. Jedno od pitanja je bilo kako da pobožni ljudi se nose sa simptomima depresije. Hazur kaže, da li misliš da ima blisku vezu sa uzvišenim Allahom? Ova osoba odgovara da. Zato što klanja namaz. Depresija ili nervoza. Nervoza je jedno, a depresija je drugo. Ovo su 2 termina koja koriste psiholozi. Nervoza je kada se osjeća nemir u srcu i uzrujani ste. Radi toga, ovo se ne zove depresija. Depresija je kad osoba se izoluje. Depresija je kad osoba postaje totalno izolovana i ima potrebu da plače cijeli dan.
Misli da će se nešto desiti i izgleda bezvoljno. Druga stvar je nervoza. Osoba je nervozna i nema mira, ili će da se kreće tamo vamo ili će da izađe napolje i ne nalazi smiraj nigdje. Postoji mala razlika između ova dva termina. Pobožni ljudi također mogu da budu nervozni i to radi nekih dužnosti koje je Allah njima podario. Kako da ih sve završe ili kako ljudi da budu spašeni od šejtanovih kandži. Uprkos ovome ljudi nastavljaju da se mole. Uzvišeni Allah je obećao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke na Bedru da ti ćeš zaista biti pobjednik, nemoj da se brineš. Uprkos tome, zato što je bio zabrinut, on se i dalje molio sa tolikom predanošću da se njegovo tijelo počelo da trese, da je deka spala s njega. Šta je Hazreti Ebu Bekr rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je: kad ti je uzvišeni Allah obećao pobjedu, zašto si onda zabrinut i nervozan? Mi ne znamo, uzvišeni Allah ima tajne i kad god muslimani ispune svoje dužnosti, uzvišeni Allah je obećao pobjedu. Ovakve situacije se dešavaju. Depresija je kad osoba postaje izolovana i zaboravi na uzvišenog Allaha. Po cijeli dan plače i misli da Allah ne postoji i da nema koristi od namaza, jela i pića. Radije ostaje u sobi sam i šuti i izgubljen je. To je depresija. Ovo se ne dešava pobožnim osobama i ako im se ovo desi, onda ovo znači da njihovi namazi nisu ispravni i njihova veza sa uzvišenim Allahom nije ispravna. Ovaj gospodin pita u ovakvim situacijama koje dove trebamo da učimo i kako da pitamo za pomoć. U časnom Kur'anu uzvišeni Allah je rekao sigurno u spominjanju Allaha srca nalaze utjehu. Da spominjemo Allaha ti ćeš da nađeš mir u srcu. Doktori inače kažu da oni koji imaju problem sa srcem dobiju srčani udar rano ujutro, u vrijeme kad je sehur. Tako oni koji klanjaju tahadžud, to je to vrijeme. Oni uzimaju abdest, klanjaju namaz i inače broj srčanih udara kod ovakvih ljudi je vrlo mali. Ovo dokazuje da buđenje rano ujutro, klanjanje tahadžuda i namaza odbacuje bolesti. Osim ovoga, zikr, dova i padanje na seždu. Ostala ljudska psihologija i bolesti su uz svaku osobu. Da li to bio poslanik, pobožan čovjek ili obična osoba, šta god bilo, ovo su ljudska bića. Ovakve stvari se dešavaju. Onda jedan lijek je da se sjećamo uzvišenog Allaha, drugi korak je da služimo čovječanstvo, treći korak je da se družimo sa osobama kod kuće ili na sastancima. Kao što sam rekao, također interakcija s ljudima s polja. Također ljudi koji boluju od depresije, najteži osjećaj depresije je oko 11 ili 12 sati. U toku tog vremena trebaju da izađu iz kuće i prošetaju na svježem zraku. Ja imam pacijente koji boluju od depresije, dešava se i oni postanu u lošem stanju. Ali su plakali i molili se uzvišenom Allahu i on ih je izveo iz tog stanja i godinama depresija se nije vratila. Osim ovoga, neki ljudi uzimaju i lijekove. Psiholozi propisuju lijekove i osoba treba da uzme te lijekove dok prođe kroz period depresije. Na današnjici depresija se je povećala radi ovo svjetskih želja. Onda, kad prevaziđu tu fazu, ljudi se izliječe. Hazur, moje pitanje je zašto se djeca rađaju kao invalidi? Jedno, to je zakon prirode i u tome nekada se desi da majka je neko vrijeme jela nezdravu ishranu ili bila na dijeti ili uzimala neke lijekove od kojih se dobijaju posljedice. Ovo je zakon prirode i zbog toga su rođena na taj način. Ili nekada neki nedostaci postoje u spermi od čovjeka u razvoju ili nekada je maternica nejaka. Znači, ovo je sa zakonom prirode, gdje bolesna djeca se rađaju. Ovo nije kazna ili ljudi koji su rođeni ovako, uzvišeni Allah nije rekao da su oni rođeni na ovakav način kao vrsta kazne. Kao
Povratak za ovaj vidljivi fizički nedostatak i bolest uzvišeni Allah je rekao: ja ću ih nagraditi na ahiretu kad odu tamo, ili oni koji su preminuli kao djeca, njima se podari džennet. Naša ideja života nije ovih 70, 80 ili 100 godina. Ti kažeš da pravi život je poslije smrti. Da li ti ovako govoriš ili da li vjeruješ u ovo? On odgovara da. I taj život je zauvijek. Taj život je zauvijek i u njemu uzvišeni Allah će izliječiti kad dođeš tu. I također oni ne odgovaraju za svoja djela. Ako su uradili dobra djela sa svojom invalidnosti i ako su se sjećali uzvišenog Allaha, ovo je dobro. Postoje neki koji imaju neku mjeru invalidnosti, ali oni rade loša djela. Radi loših djela bit će kažnjeni. Inače, ako je dijete invalid i nema moć da izvršava djela, onda uzvišeni Allah ga neće pitati za ta djela. On će reći da ti možeš da ideš. Hazur, uz ovo ja imam još jedno pitanje. Prije rođenja, ako saznaš da je dijete bolesno, Hazur kaže, ta djeca koja postaju bolesna i ne razvijaju se mentalno ni fizički, bubrezi se ne razviju ili bilo koji drugi problem sa organima, ako su doktori 100% sigurni i nauka je 100% sigurna da se rodi s tim i tim nedostacima i da ne bi bio na teretu društvu, i ako želiš da uradiš abortus prije rođenja, onda Islam daje dozvolu za to, ali moraš biti 100% siguran. Neki doktori nisu sigurni. Ja sam vidio mnogo slučajeva gdje ljudi kažu da je doktor rekao imaće tu i tu bolest. Ja sam im odgovorio imaj potpuno povjerenje uzvišenog Allaha i nema potrebe za abortiranjem. U mnogim slučajevima sam vidio da 80% slučajeva doktori su priznali da su napravili grešku i da se dijete rodilo sasvim u redu. Znači, abortus se ne bi trebao raditi osim kad se je 100% sigurno, i ako to uradite, dozvoljeno je. Islam to nije zabranio. Sljedeći dan Hazur je održao govor na kraju sastanka Mađelisi Šura. Hazur je mnogo puta naveo riječi Hazreti Musleh Mauda radijallahu anhu i uputio je sve ljude u džematskom odboru da ako budu radili prema principima Islama, Ahmedija muslimanska zajednica će da postigne veliki uticaj širom svijeta. Radi blagoslova uzvišenog Allaha, Hazur je rekao, gdje ovo svjetske zajednice troše milionima i milionima, mi možemo da postignemo mnogo više sa malom količinom. Ovaj Hazurov govor se već emitovao na MTA International. Također možete da ga pogledate preko vikenda i možete da ga nađete na internetu. Ovo su bile samo mali trenuci iz Hazurovog vikenda. Da pregledate govor sa Šure možete da odete na MTA Online 1. Ove vijesti završavamo sa kratkim isječcima iz Hazurove hudbe. Hazur, da Allah bude njegov pomagač, je održao hudbu u Mubarek džamiji u Islamabadu na temu ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazur je istakao kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobađao robove i podizao njihov status u društvu. U knjizi Život i karakter časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Mirza Bashir Ahmad Sahi piše da bila je praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi reformisao stare tradicije u ljudima, on bi još više bio pažljiv prema dostojanstvu robova i njihovoj časti. Oslobađao ih je. Onda mnogo puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavljao oslobođenog roba Zejda bin Harisa i njegovog sina Usamu radijallahu anhu kao komandire u armiji. Mnogi njegovi stariji i viđeniji ashabi su bili pod njihovom komandom. I kad bi neznalice se protivili ovome radi svojih starih tradicija, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bi govorio: vi ste se žalili zato što je Usama radijallahu anhu postavljen za komandira, a prije ovoga ste
se bunili liderstvu njegovog oca Hazreti Zejda. Tako mi Boga, kao što je Zejd radijallahu anhu bio zaslužan i stručan za liderstvo i bio je među mojim najvoljenijim, također Usama zaslužuje liderstvo i on je među mojim najvoljenijim. Onda šta može biti veće od toga da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem udao kćerku od svoje tetke za Zejnab binti Džaš radijallahu anha za Zejda bin Harisa radijallahu anhu. Veliko je čudo da u cijelom Kur'anu jedino je od ashaba spomenuto ime Hazreti Zejda bin Harisa radijallahu anhu.